Nacrt strategije urbanog područja grada Pirota i opština Dimitrovgrad, Babušnica i Bela Palanka rezultat je višemesečnog rada lokalnih samouprava Pirotskog okruga, koji je izrađen u sklopu projekta EUPRO Plus, najvećeg donatorskog programa u Srbiji, koji finansira Evropska unija, sprovodi UNOPS u saradnji sa Ministarstvom za evropske integracije i uz podršku gradske uprave Pirot. Sve lokalne samouprave Pirotskog okruga tokom prethodnih meseci radile su na definisanju vizije razvoja urbanog područja kroz njegov identitet, životnu sredinu, zelenu ekonomiju, društvo i upravljanje razvojem. Nacrt je prezentovan javnosti i ulazi u dalje definisanje do konačne verzije. Ono što je za nas važno jeste da mi strateški razvijemo naša područja, a ne stihijski. Strateški znači da imamo glavne programe, opšte akte, projekte i projektnu dokumentaciju i da u skladu sa tim imamo izrađen i akcioni plan i dinamički vremenski plan kada ćemo i kako to da finansiramo, odnosno da realizujemo, a to naravno sve treba uskladiti sa našim budžetima koje usvojamo. Dakle, bukvalno strateški pristup razvoju, da se zna šta, kada, kako i sa kojim novcem, i naravno ono što je za nas veoma važno, da imamo spremnu projektnu dokumentaciju za svaki javni poziv, bio on od Republike, od vlade, ministarstva, delegacije Evropske unije, neke ambasade, IPA programa ili bilo čega drugog, za nas je važno da budemo spremni. Predstavnici svih opština okruga i grada Pirota tokom prethodnih meseci usaglašavali su zajedničke prioritete u izradi strategije koja je važna za svaku opštinu ponaosob, ali važna i kao celina za sam okrug. Ovim dokumentom opština Babušnica otvara vrata svom stanovništvu za bolji kvalitet života. Imaćemo mogućnost da bolje iskoristimo svoje resurse i naravno da privučemo mnoge fondove, da kažem, i da unapredimo kvalitet života. Prošle godine 30. juna Skupština grada Pirota donela je odluku o pristupanju izradi strategije razvoja urbanog područja. Ova strategija za Pirotski okrug biće polazna tačka za izradu nacionalnog modela. Colić kaže da iako su najavljivani neki projekti prethodnih godina, njihova realizacija je odlagana zbog zakonske procedure i usaglašavanja sa nacionalnom regulativom poput izgradnje doma za starije. Mi smo razrađivali i projekat doma za stare. Taj projekat jednostavno zbog nekih zakonskih propisa ne možemo sada da realizujemo, ali on nikako nije izašao iz našeg plana kapitalnih investicija i iz naših strateških planova. Dakle, kada se stvore uslovi da iz državnog sistema preuzmu buduće zaposlene ljude, tada će i grad Pirot nastaviti sa svojim projektom. Mi čak imamo i lokaciju, čak imamo i razređeno idejno rešenje za projekat. Naši ljudi su išli u Sloveniju, ja mislim, da vide šta su savremeni domovi za stare, da vide kako oni funkcionišu. Znamo šta hoćemo, samo da se uskladimo sa propisima, da to bude moguće da se pre svega kadrovski opremi taj dom za stare i onda ćemo nastaviti sa tim projektom. Što se tiče ostalih projekata, vi znate da smo renovirali bolnicu, sada radimo projektnu dokumentaciju za renoviranje bolnice iznutra, imamo plan za uspostavljanje hitne medicinske pomoći, imamo razne planove prema starim ljudima u ruralnim područjima, kako da na najbrži način dospemo do njih u slučaju potrebe. Sve je to trenutno u razradi i kada bude gotovo, obelodanićemo javnosti. Ovaj program UNOPS realizuje u 99 gradova i opština Šumadije, zapadne, južne i istočne Srbije.